Privredni ambijent istočnog dijela Republike Srpske značajno će biti unapređeni novcem koji je vlada namijenila od prodaje Telekoma Srpske. Građani 28 opština s nestrpljenjem očekuju 200 miliona maraka za razvoj. Pale, Istočno Sarajevo i Istočna Iliđa već imaju projekte. Čekaju novac. Dugogodišnja stagnacija i nedovoljna ekonomska razvijenost istočnog u odnosu na zapadni dio Republike Srpske znatnim dijelom će se smanjiti plasmanom 200 miliona konvertibilnih maraka iz Fonda za razvoj istočnog dijela Republike Srpske u privredu i infrastrukturu, smatraju građani. Jesam čula, drago mi je za sve to. Ipak to je napredak ovog dijela, narod ne radi. Moralo bi kao šta uložiti, makar ovaj istočni dio. Slabo nešto ulažu kod nas. Treba to gledati nekako da se utroši pozitivno za našu omladinu, da omladina ostaje na ovim terenima, a ne da ide vani. Ovaj fond pokriva 28 opština istočnog dijela, iz njega su isključeni Bijeljina i Ugljevik, uključeni su opštine Lopare amandmanom naših poslanika iz te opštine. Ovaj fond će pokrivati kako infrastrukturne projekte, tako i prije svega razvojne projekte. Opštine Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo zajednički su kao prioritet kandidovali projekat dovršetka puta Lukavica-Tvrdimići-Pale, čija je gradnja počela još 1996. godine. Smatram da bi izgradnjom toga puta da bi bili novi hoteli, moteli, otkupne stanice, mini farme i inače proizvodnja zdrave hrane na području cijele opštine Istočno Novo Sarajevo. Drugi projekat koji smo kandidovali to je vodosnabdijevanje cijele teritorije opštine Istočno Novo Sarajevo. Nije samo opštine Istočno Novo Sarajevo, to je dijelom i opštine Istočna Iliđa. Od fonda će biti zatražena sredstva za dovršetak zgrade kulturnog centra u Lukavici. Istovremeno opština Pale je kao prioritete izdvojila izgradnju tunela u Stambovčiću koji je godinama usko grlo u saobraćaju i prepreka razvoju industrijskog kompleksa i dovršetak sportske dvorane. To je ova sportska dvorana koja se zamišlja da bude dvorana za više svrha, da tu bude fakultet fizičke kulture, da bude gradska biblioteka, da bude multimedijalna još jedna dvorana, sve u istim gabaritima. Sjedište Fonda za razvoj istočnog dijela Republike Srpske bit će u Lukavici, u zgradi koju gradi vlada Republike Srpske. I realno očekivati negdje krajem avgusta, odnosno početkom septembra mjeseca, da će novac postati operativan. I tad se već mogu očekivati prvi projekti koji će doći pod lupu ljudi koji vode fond i početi sa financiranjem možda prvih projekata. Većina opština iz istočnog dijela Republike Srpske u prvoj fazi prema fondu kandiduje infrastrukturne projekte. Kasnije se očekuje da privatni preduzetnici iz tih opština predlože programe iz oblasti poljoprivrede, turizma, proizvodnje zdrave hrane i sl. koji će uposliti što veći broj ljudi.